na nedavno održanom pokrajinskom takmičenju u pruženju prve pomoći i realističkom prikazu povreda, oboljenja i stanja povređenih u Sremskoj Mitrovici, učestvovali su i volonteri Rumskog Crvenog krsta. U konkurenciji 24 ekipa podmladak Crvenog krsta osvojio je prvo mesto. Najveći izazov je bio pobediti sebe i svoj karakter i pružiti drugima priliku i postati, kako bih rekla, član ekipe, a ne pojedinac, što je za mene bilo najteže, ali na kraju smo uspeli. Crveni krst Ruma je učestvovao u sve tri takmičarskih kategorije, ekipom podmlatka, ekipom omladine i ekipom za prikaz realističkih povreda, oboljenja i stanje povređenih. Nebrojeno volonterskih sati je uloženo, nebrojeno smeha, suza, znoja, rada, obroka koje su ovde podelili. Zaista je ovo bilo sigurno mesec dana intenzivnih priprema. Demonstriranje znanja i veština u pruženju prve pomoći volonteri Crvenog krsta imali su prilike da demonstriraju na više punktova. 24 organizacije Crvenog krsta iz 24 opštine u Vojvodini su uzele učešće na poligonima prve pomoći, na testu znanja i na reanimaciji povređenih. Pored ekipe podmlatka, petim mestom nagrađena je ekipa omladine, dok je ekipa prikaza realističkih povreda osvojila treće mesto.